Gorane, upravo kao što si rekao, sve su očekivanja u pitanju. Dakle, ovaj sastanak ambasadora zemalja članica i dalje traje, on traje jutros od 10 časova. Očekuje se da bi rasprava o Srbiji trebalo da bude negde oko 5 časova danas popodne. Očekivanje jeste da će Hrvatska ovoga puta dati svoj pristanak i da će se tako postići konsenzus koji bi omogućio dakle, otvaranje, dakle, uspostavljanje ovog konsenzusa, odnosno 28 država članica oko ispunjenosti kriterijuma za otvaranje poglavlja, tada bi Srbija bila pozvana da ostavi svoju, dakle, pregovaračku poziciju, zatim zemlje članice ponovo raspravljaju i ponovo se dolazi do konsenzusa oko zajedničke evropske pregovaračke pozicije, a zatim bi Savet ministara opštih poslova na sastanku, dakle, koji je predviđen za kraj ovog meseca u Luksemburgu, trebalo da da i konačno zeleno svetlo. Ovde u Briselu kažu jeste procedura, jeste velika, ali ukoliko postoji političke volje, moguće je, dakle, da se do kraja ovoga meseca i otvore poglavlja 23 i 24 u pregovorima Srbije sa Evropskom unijom. Marina, a da li je do konačnog pristanka Hrvatske došlo bez uslovljavanja? Ono što mi znamo ovdje iz Brisela, čuli smo dakle da je Zagreb imao razna pa i oprečne čak izjave povodom prihvatanja tih njihovih zahteva. Ono što Evropska unija, odnosno Evropska komisija stalno naglašava jeste da uslovi Evropske komisije ostaju isti, dakle nema novih uslovljavanja Srbije. To što konkretno znači da od Srbije se neće tražiti ono što jeste Hrvatska tražila, a to je ukidanje tog zakona o regionalnoj jurisdikciji kada je reč o procesuiranju ratnih zločina. Međutim, tu se našla jedna formulacija, dakle, od Srbije će se tražiti da taj zakon ne koristi na diskriminacioni način i da se suzdrži od međusobnog, dakle, konfrontiranja i sukoba nadležnosti sa Hrvatskom. Takođe se neće tražiti od Srbije da usvaja nove zakone kada su u pitanju nacionalne manjine, već samo da se insistira na poštovanju zakona nacionalnim manjinama, ali i na poštovanju, dakle, zakona, odnosno potrebe da se u punoj meri sarađuje sa tribunalom u Hagu, što u ovom slučaju i jeste slučaj, dakle, sa Srbijom, kako napominju ovdje u Briselu. Političko rješenje na pomolu. Hrvatska je Briselu dostavila pisanu saglasnost za otvaranje poglavlja 23 u pregovorima Srbije sa Evropskom unijom. Šef slovačke diplomatije, čija zemlja 1. jula od Holandije preuzima šestomesečno predsjedavanje, očekuje da će pitanje blokade Srbije biti rešeno. Blokada nije rješenje. Mislim da je u interesu svih da Srbija napreduje u procesu integracije, da otvaranje poglavlja 23, 24 je najlogičnije i potrebno i za Srbiju i za Evropsku uniju. Ima i druga poglavlja koja su spremna za otvaranje, ali ipak 23, 24 su bitna. Ja sam imao niz razgovora sa mojim hrvatskim partnerom, sa holandskim partnerom, sa Federico Mogherini. Ja jesam optimista da do početku našeg predsjedavanja će taj problem biti riješen i da može Srbija stvarno da krene unapred. Mi želimo da vidimo otvaranje poglavlja tokom našeg predsjedavanja. Dogovor ambasadora zemalja članica Evropske unije oko zajedničkog stava za otvaranje poglavlja važan je za dalji tok pregovora. Možemo da očekujemo da krajem juna da ćemo dobiti i započeti pregovore za dva ključna poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom, 23. i 24. će to biti verovatno moguće da se ostvari do kraja meseca i da ćemo onda imati proces koji će obuhvatiti oba poglavlja u paketu, što je bilo važni vladi Republike Srbije, što je suštinski važno i Evropskoj uniji, i da zapravo počinjemo jedan veoma složen i dugoročan proces oko sprovođenja akcionih planova u ova dva poglavlja. Mi već kasnimo sa sprovođenjem akcionog plana, tako da izgleda da nam je potreban često ovaj podstrek da imamo sagovornika u Briselu koji budno prati kako napreduju reforme. Činjenica je da Zagreb blokira otvaranje poglavlja i da to radi na potpuno neutemeljen način, kaže Rasim Ljajić. Dodaje da ni jedan od tri uslova koje je Zagreb postavio ne stoji. Mislim da se radi o unutrašnjim političkim razlozima, da uvijek se poeni ostvaruju na kritici Srbiji, prema politici prema Srbiji. To je najjeftiniji način da dođete do političkih poena, s obzirom da u Hrvatskoj imate ozbiljnu unutrašnju političku krizu, da je ovo idealan način da se skrene pažnju sa te krize. Komesar za proširenje Johannes Hahn već je najavio deblokadu Srbije i saopštio da je pronađena formulacija prihvatljiva svim stranama.